predsjednik Crne Gore Jakov Miletović je tokom panel diskusije u okviru foruma kazao da je potpuno realno da Crna Gora postane 28. članica Evropske unije do 2028. Također je dodao da bi to bila poruka i za zemlje Zapadnog Balkana, da je proces proširenja živ, a i da je to svakako u nacionalnom interesu Crne Gore da njeni susjedi uspiju na tom putu. Ipak, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić vjeruje da ni Crna Gora, ali ni Srbija neće postati članica Evropske unije do 2028. A s druge strane, bivši predsjednik Crne Gore Milo Đukanović za našu televiziju je kazao da je neozbiljno licitirati o tome na ovaj način. Detaljnije je svakako u prilogu koji smo pripremili. Trenutak kada je zvanični Brisel raspoložen za proširenje treba iskoristiti, poručio je danas iz Praga predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Svi smo mislili da će proces pristupanja Evropskoj uniji biti trka na 400 metara, ali ispostavilo se da je maraton i to s preprekama. Mi smo umorni od trčanja i jedva čekamo da uđemo u završnu fazu. Cilj da postanemo 28. članica Evropske unije do 2028. je ambiciozan, ali se nadam da je realan. Ipak predsjednik Srbije Aleksandar Vučić smatra da to nije realno. Želim sve najbolje Crnoj Gori, ali ne vjerujem da će biti dio Evropske unije u 2028. a neće biti ni Srbija. To ne može da se desi prije 2030. što je praktično sutra. Nisam došao da lažem. Da je neozbiljno licitirati s godinama smatra bivši predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. On je za javni servis kazao da Zapadni Balkan nije imao kontinuiranu podršku Evropske unije, te da se zbog toga stvorio prostor za upliv antievropskih politika. Ako želimo da Zapadni Balkan bude dio evropskog sistema vrijednosti, potrebna je mnogo ofanzivnija uloga i politika Evropske unije koja treba da popuni taj prostor, koja treba da pokaže odgovornost da bismo na taj način istisnuli maligne uticaje sa drugih adresa i da bi stvorili uslove za jedan dinamičan proces i za skoru finalizaciju procesa pridruživanja zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Aktuelni predsjednik Crne Gore poručuje da postoje značajne razlike u regionu i naglašava da Crna Gora i Srbija ne vode iste politike. Koristimo euro kao valutu i to je prednost. Članica smo NATO-a, a spoljnu i bezbjednostnu politiku uskladili smo sa Evropskom unijom. Crna Gora je jedina zemlja iz regiona koja je otvorila sva poglavlja, zatvorila tri, a nadamo se da ćemo do kraja godine zatvoriti još neka. Prirodno, postoji drugačiji status zemalja u regionu, a naš interes je da cijeli region postane dio Evropske unije. Slažem se da se Srbija razlikuje od Crne Gore. Nismo se uskladili sa Evropskom unijom, na primjer kada je riječ o sankcijama Rusiji, zato što mi imamo sopstvenu politiku. Nemamo euro, već svoju valutu na koju smo ponosni. Crna Gora je članica NATO saveza, a mi nismo jer nas je bombardovao. Ipak, Milatović problem vidi u tome što Srbija šalje nejasnu poruku gdje želi da bude. Postoji izbor gdje želite da idete. Za Crnu Goru je to jasno. Ne znam da li je i za Srbiju, ali opet je legitimno imati nejasan stav. Bilo bi lakše za sve ukoliko bismo imali optimistu za komšiju. Uprkos brojnim razlikama i neslaganjima, na kraju su Milatović i Vučić našli zajednički jezik. Vi govorite srpski jezik. Da, ja govorim srpski. To je lingvistički slično, a ljudi ga zovu različito. Milatović se sastao i sa novim američkim izaslanikom za Zapadni Balkan, Aleksandrom Kasanovom. Tom prilikom je potvrđena snažna saradnja i strateško partnerstvo između Amerike i Crne Gore, a također složili su se da bi Amerika mogla dodatno da pomogne u promovisanju ubrzanja evropskog puta Crne Gore. U Pragu je boravila i ministarka evropskih poslova Majda Gorčević. Ona je za našu televiziju kazala da je dodatno ohrabrena kada je u pitanju ulazak Crne Gore u Evropsku uniju do 2008. Ipak kaže da je pred nama izazovan put i da je dobra komunikacija od velike važnosti kako bi se do 2026. zatvorila sva poglavlja. Da čujemo i njenu izjavu.
Politika proširenja je nešto što je izuzetno važno za nas, da je Crna Gora napravila jedan veliki napredak i pohvale na račun vlade Crne Gore koja je uspjela da za kratko vrijeme vrati povjerenje kod svih institucija relevantnih za proces proširenja i na kraju krajeva da se vide rezultati koje smo ostvarili u prethodnih nekoliko mjeseci. To nije samo deklarativna podrška, nego podrška u dijelu i ekspertske podrške koja nam je neophodna, podrška u dijelu zalaganja za Crnu Goru na svim mogućim adresama koja je neophodna.